Judo klub Rajko Kušić iz Pava ugostio je oko 120 judista iz Republike Srpske i regije. Predsjednik ovog kluba, Njegoš Poljaković, kaže da su prvi zimski judo kamp organizovali kako bi pokazali da su Pale zaista sportski grad. Tokom četverodnevnog trajanja kampa, judisti imaju priliku da se druže i razmjenjuju iskustva te da aktivno treniraju u više kategorija. Ovdje su zaista najbolji kadeti i juniori koje možemo imati u bivšim ex-jugoslovenskim državama, naravno uključujući i Bosnu i Hercegovinu. I bolje nego što smo očekivali su nam se takmičari odazvali. Mi smo planirali prvi taj kamp da bude sa nekih 70 takmičara, međutim uspjeli smo da okupimo 120 takmičara iz zemalja regiona. Podršku u organizaciji prvog zimskog judo kampa pružio je i Judo savez Republike Srpske. Kako ističu iz saveza, zbog velikog interesovanja koje je vladalo za ovaj događaj, cilj je da on tokom narednih godina preraste u tradiciju. Mi imamo već 20 godina ljetni judo kamp u Trebinju. Ideja nam je bila da, jel, što je zima, zimske pripreme, da napravimo upravo na planini. Predstavnici judo kluba Rajko Kušić su nam ponudili da oni budu tehnički organizator. Našli su podršku u vidu opštine Pale, grada Istočno Sarajevo i studentskog centra Pale. Tako da zaista uslovi su jako dobri što se tiče sale, što se tiče smještaja, ishrane i svega. Članovima judo kluba Student iz Splita ovo je prvi put da borave u Palama. Kako kažu, oduševljeni su gostoprimstvom, ali i činjenicom da će im domaćini tokom odmora od treninga pokazati potencijale i ljepote ovoga kraja. Ekipa je za ovaj put takva kakva je, znači došli smo sa nekolicinom momaka, jer je ispalo sve neplanski, obzirom da su na gro ekipe u Mittersilu u Austriji na pripremama, ali smo oduševljeni prijemom domaćina, pozicija Pala, nešto fenomenalno, fantastično, nisam tako očekivao da je tako dobar taj geografski položaj, tako da se nadam da ćemo u buduće biti stalni gosti ovih priprema. Odmah nakon ovih današnjega dijela treninga ćemo otići do Jahorine malo pogledati, imamo informacije da je to nešto prekrasno, pa ćemo se uvjeriti sami. Iz judo kluba Rajko Kušić iz Pala smatraju da je prvi zimski judo kamp odličan način da se pripreme i za novu takmičarsku judo sezonu koja počinje u februaru.